Četiri reprezentativna prosvetna sindikata na posljednjem sastanku odlučila su da zatraže povećanje koeficijenata zarada kao i isplatu nagrada do 15. februara. Dogovoreno je da se uputi zahtev, znači, celoj vladi i ministrima odgovornim, prvenstveno finansija i ministru prosvete, zahtev za povećanje sukcesivno u periodima kada se praktično budžeti menjaju, odnosno vrše rebalans, i to je za april i za oktobar po 4%. Također da se ispoštuje onaj deo iz sporazuma o kojem smo također pričali, o novogodišnjoj nagradi za sve zaposlene u obrazovanju. Tražili smo 5.000 dinara po zaposlenom. Znači, to je unificirana nagrada koja stoji u kolektivnom ugovoru i obaveza pregovaranja nije dogovorena, a sad smo mi izišli sa našim direktnim zahtevom i sad ćemo vidjeti šta će vlasti reći. Da bi se dostigao nivo zarada koji su zaposleni u prosveti imali do 1. novembra 2014. godine, potrebno je za 6,8% podići platu. Ovim ćemo dostići, ukoliko ovo uspemo, i premašiti 2,4% onaj postojeći nivo od oktobra 2014. godine. Pregovori će verovatno ići, očekujemo reakcije ministra, i ministra financija i prosvete, ali prvenstveno premijera Vučića. Ukoliko vlada ne prihvati ove predloge, predstavnici sindikata najavljuju organizovanje protesta, štrajkova i ostalih sindikalnih aktivnosti.